Već 4 decenije Kopernikus Radio Televizija Šid i Sportski savez Šidske opštine organizuju izbor za najuspešnije sportiste i sportske ekipe u godini. Danas u prostorijama sportske hale u Šidu održala se ova svečanost na kojoj je predsjednik opštine dodelio priznanja najboljima. Naime, 2018. godina bila je izuzetno uspešna za sportiste Šidske opštine, a ostvarili su uspehe kako kod nas, tako i na međunarodnoj sportskoj sceni. Pravi primjer toga je kajakaš iz Višićeva, Jovan Stojaković, koji je dobio pehar za najuspešnijeg sportistu 2018. godine. I Vladana Pešić, koja je dodeljen pehar za najbolju omladinku. Pa prvo ja kažem da nisam očekivao ovu nagradu i mnogo sam ponosan. Ovo mi je samo dodatan vetar u leđa i motivacija za dalje rad. Prošla godina je za mene bila jedna od uspješnijih do sada. Osvojio sam oko 30 medalja i ovo priznanje je samo pečat za sve do sada što sam postigao. Trudit ću se i naredne godine da opravdam ovo poverenje i da budem što uspješniji. Biciklistički klub Jednota je prošlu godinu završio sa velikim brojem trofeja, kako kod nas, tako i u regionu. Oni su dominirali u takmičenju u planinskom biciklizmu, ali i u drumskom, gde su sa svojim kolegama iz biciklističkog kluba Šid uspeli da našu sredinu ucrtaju na biciklističku kartu Srbije. A na osnovu toga izabrana je najbolja sportiskinja 2018. godine Emilija Đačanin i najbolji omladinac Milo Živković. Godina je bila veoma uspešna, osvojila sam 2 srebrne medalje na balkanskim prvenstvima, također i pobeđivala sam državna prvenstva i ova godina mi znači mnogo i ovo, kao i ovo priznanje, i nastavit ću da treniram i da se trudim da bude još bolje. Pored 11 pehara bile su obezbeđene i plakete za najuspešnije. Jedan koji se posebno istakao i koji je dobio plaketu za uspeh na domaćoj sportskoj sceni je Aleksandar Vladić, savezni fudbalski sudija koji je za veoma kratko vreme postigao izvanredne rezultate. Pa svaka nagrada donosi podstrek za dalji rad. Trudit ćemo se da opravdamo očekivanje i u narednoj godini. Čestitam svim mojim mladim momcima i devojkama koji su dobili isto priznanja. Nadam se da će biti još više iz opštine Šida omladinaca koji će donositi uspehe i predstavljati našu opštinu u Srbiji i u Evropi, svetu. Milorad Mažić, naš najbolji sudija i sigurno jedan od najboljih sudija u svetu. Dobio sam tu čast da budem i mentor, koordinator. Od 2013. godine sam član kampa talentovanih sudija Vojvodine. Opravdao sam očekivanja i eto, za 4 godine došao sam na savezni stepen takmičenja. Pored najboljih sportista i sportiskinja, organizatori ove manifestacije odabrali su i najbolje sportske ekipe. Najuspešniji prošle godine su bili fudbalski klub Sremac Verkasovo, strunoteniski klub Partizan, karate klub Šid, a najbolje školsko društvo je osnovna škola Branko Radičević i gimnazija Sava Šumanović. A kada je reč o radničko-sportskim ekipama, pehar je dobila Viktorija Oil Šid. Sve nagrade i priznanja uručio je predsjednik opštine Šid. Čestitam ovoj deci, ovim mladim ljudima, ovim sportistima koji osvajaju domaće medalje i republičke medalje i međunarodne medalje. To je stvarno velika stvar za opštinu Šid. Oni su najbolji ambasadori i predstavnici naše opštine i u Srbiji i van Srbije. Opština Šid je ove godine odluku donela da se sport izdvaja kao i obično veću svotu, veći postotak para, to je 22,5 milijuna dinara, to nam je veoma drago. Nastavit ćemo da ulažemo u sportske objekte, sportska udruženja, u dečije igrališta, znači sve da damo da sport bude broj jedan kod omladine i da što više budu na sportskom terenu. Svi ovi osvojeni rezultati i postignuti uspesi dokazuju da je minula godina bila u znaku sportista i sportskih klubova iz naše sredine.